Balkan Dance. Balkan Dance. Budite dio spektakla koji će obilježiti godinu. Psy, oficijal Gangnam Style. Upan Gangnam Style. Veše, Saša Matić. Svaku noć do zore. Dođi. Aco Pejović. I like sex with my. Mon DJ. Bangladex. Pjena Party. Go-Go Party. 6. i 7. august. Copacabana, Ulcinj. Ulaznice su u prodaju poslovnicama Lutrije Crne Gore, trafikama Tabako Espresa i na www.dedetickets.rs. Najsrećnijem posjetiocu Lutrije Crne Gore poklanja automobil. Informacije na telefon 067 006 166. Medijski prijatelj, Prva televizija.